Lider pozitivne Crne Gore Darko Pajović javno je podržao predsjedničkog kandidata Miodraga Lekića i pozvao simpatizere svoje partije da ga glasaju na izborima u nedjelju. Lekić kaže da se njegove i ideje pozitivne o pravnoj i boljoj Crnoj Gori poklapaju, te da je podrška njemu podrška neophodnim promjenama u državi. Ljubica Milićević. Mladi pozitivne Crne Gore prvo su dočekali rukovodstvo partije, a onda i svog lidera u društvu nezavisnog predsjedničkog kandidata. Iz ove partije okupili su se da još jednom javno podrže Miodraga Lekića. Ovom prilikom ja želim da pozovem sve naše birače, sve naše simpatizere da 7. aprila glasaju za opozicionog i nezavisnog predsjedničkog kandidata. Želim da pozovem i manjinske narode, o kojoj postoji velika dilema, da ovoga puta glasaju za nešto drugo, da glasaju za promjene i da ne podrže onoga kandidata koji je već imao šansu u 2 mandata. Uvjereni u njegovu pobjedu, iz pozitivne su za Lekića imali i poruku. Od njega očekujemo, kada bude izabran za predsjednika države, da donese neophodne, nužne i prijeko potrebne političke promjene crnogorskom društvu. Kao što znamo, ingerencije predsjednika su ograničene, ali dovoljno jake da možemo ili da može uticati na nezavisnost pravosuđa, koji je siguran garant da u Crnoj Gori više nećemo imati građana prvog i drugog reda. Lider pozitivne poručio je i da ni jedan predsjednički kandidat niti političar ne može promijeniti nezavisnost Crne Gore, te da su građani svjesni kako vladajuća partija u kampanji zamjenom teza poteže i pitanje državnog statusa, a da su ideje pozitivne i ono za što se on zalaže, ukazao je Lekić. To nije podrška samo meni, već ideji promjena. Ideji promjena koju ja želim da doprinesem. Dakle, svi elementi u mom programu, zalaganje za pravnu državu, za dekriminalizaciju društva, za nezavisno pravosuđe, za koheziju socijalnu, društvenu u Crnoj Gori, da ne nabrajam sve elemente mog programa, na neki način su ideje i pozitivne. Ovu javnu podršku pozitivne Lekić doživljava i kao pobjedu opozicije i dokaz njene zrelosti da, kako je rekao, svi zajedno stvaraju pravedniju i bolju Crnu Goru.